U Crnoj Gori je teška epidemiološka situacija vezano za zarazu koronavirusom. Od sutra će u Budvi, Cetinju, Kolašinu, Ulcinju i na Žabljuku biti primenjivane pooštrene protiv epidemijske mere, zabrana rada ugostiteljskih objekata, restorani, kafane, kafeterije, hotelski restorani osim za goste hotela i zabrana okupljanja u objektima stanovanja licima koja nisu članovi zajedničkog porodičnog domaćinstva, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Kako je navedeno, u tim opštinama je došlo do pogoršanja epidemiološke situacije i stopa oboljevanja veća je od 800 na 100.000 stanovnika. Time te opštine automatski prelaze u grupu 3 opštine u kojima će se od ponedeljka i u narednih 14 dana primenjivati pooštrene protivepidemijske mere. Trenutno nema opština u kojima je stopa oboljevanja preko 1200 na 100.000 stanovnika, niti je za očekivati da se neka od opštine nađe u toj kategoriji koje bi podrazumevali zabranu kretanja u periodu od 22 do 5 časova, navedeno je u saopštenju.